poluautomatski dvokomorni vakuumski stroj za ispiranje dušikom. Zaostali sadržaj kisika manji je od 3 podijeljen, čime se učinkovito produžuje rok trajanja proizvoda i poboljšava kvaliteta proizvoda. Prvo vakuum, zatim dušik i na kraju zapečaćen. U procesu dovršavanja brtvljenja u jednoj komori, druga komora može dovršiti posao postavljanja limenke. Čineći ga sigurnijim i produktivnijim u procesu rada s opremom. Pogodan je za sve vrste okruglih limenki.